tuđinci su došli u nasledstvo tvoje. Opoganili su dom tvoje svetosti, Jerušalim učinili ruševinom. Mrtva tela tvojih slugu kao hranu pticama nebeskim su dali, i zverima zemaljskim tela tvojih vernih. Krv njihovu izlili su oko Jerušalima, kao da je voda i niko ih sahranio nije. Svojim komšijama postali smo ruglo, na podsmeh smo i na prezir svojoj okolini. Dokle ćeš se gneviti, Gospode, do kada? Zar će do veka da gori plamen ljubomore tvoje? Jarost svoju izli na tuđince što te ne poznaju i na carstva koja tvoje ime ne prizivaju. Jer oni su proždrali Jakova i naselje mu uništili. Ne pamti nam pređašnje krivice, pohitaj, milosrđem svojim presretni nas. Jer smo u velikoj bedi, pomozi nam, o Bože, spasenja našega. Izbavi nas radi svog imena slavnog, oprosti nam grehe naše zbog imena svoga. Zašto da tuđinci kažu, gde je njihov Bog? Daj da nam oči vide osvetu među narodima, zbog prolivene krvi slugu tvojih. Nek pred tebe dopre jecaj zatočenih, pa velikom snagom svojom spasi na smrt osuđene. Osveti se sedmostruko po nedrima komšijama našim, prezirom njihovim kojim su te, Gospode, prezreli. A mi tvoj narod i stado tvoje paše, u vekove hvalit ćemo tebe, slavu tvoju javit ćemo svakom naraštaju.